U današnjem video radu analiziramo ko je efikasniji u sukobu sistema PVO Patriot i hipersonične rakete vazduh-zemlja Kinžal. Obe sukobljene strane, Rusija i Ukrajina, tvrde da uništavaju protivničko najnaprednije oružje, dok tvrde da je naoružanje iz njihovog arsenala nepobedivo. A da li je to baš tako ili ima i propagande u svemu tome? Bivši ruski, odnosno sovjetski borbeni pilot suprotstavio se ukrajinskim tvrdnjama i kaže da rakete Kinžal mogu da unište sistem MIM-104 Patriot pod uslovom da postoji element iznenađenja. Rusija je tvrdila da je 15. maja pogodila sisteme PVO Patriot koji su isporučili Amerikanci Ukrajini svojom hipersoničnom raketom Kinžal. Ukrajinci su prvobitno odbacili tu tvrdnju, ali video snimak pokazuje da je baterija Patriota pogođena nekim projektilom. Kasnije su američki zvaničnici anonimno potvrdili agenciji Reuters da je baterija sistema PVO Patriot PAC-3 oštećena i da se može popraviti bez uklanjanja sistema sa postavljenog vatrenog položaja, a najnoviji izveštaji tvrde da su ovi sistemi PVO popravljeni. Bivši sovjetski pilot Vladimir Konduarov je izjavio u intervjuu za News.ru da bi sistem PVO Patriot mogao biti uništen raketom Kinžal ako postoje element iznenađenja u pogledu pravca napada i sa koje udaljenosti se raketa lansira. Pošto je domet hipersonične rakete Kinžal 2000 km, MiG-31K ne mora da je lansira sa teritorije Ukrajine. Kada MiG-31K sa raketom vazduh-zemlja Kinžal poleti iz nekog pravca, sateliti i američki obaveštajci prenose ove informacije ukrajinskim oružanim snagama. Dakle, kako navodi ovaj bivši pilot ruskih vazdušno-kosmičkih snaga, element iznenađenja je od vitalnog značaja. Ispaljen od strane MiG-31K, raketa Kinžal dostiže brzinu veću od 10 maha i leti 1500 do 2000 km dok nosi konvencionalnu ili nuklearnu bojevu glavu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ju je predstavio 2018. godine kao novo rusko super oružje. Raketa Kinžal manevriše u letu do cilja, za razliku od drugih hipersoničnih projektila. Zato su rakete Kinžal već blizu cilja kada ih tek tad uoče zemaljski radarski sistemi. Rakete Kinžal se mogu lansirati iz borbenih aviona MiG-31K, što im daje prednost da se lansiraju iz bilo kog pravca. S obzirom na sposobnost ova dva sistema, ako bih planirao napad, ne bih lansirao raketu Kinžal na njenom maksimalnom dometu. Umesto toga naterao bih je da prati putanju koja obezbeđuje krajnji pravac napada sa najmanjom verovatnoćom podizanja kao da se pojavi iz senke terena. Ovo daje minimalno vreme sistema za rano upozorenje, a samim tim i manje vremena za reakciju za bilo koji sistem za praćenje i protiv napad. Jednom lansiran projektil se može revektorisati, odnosno promeniti trajektoriju samo do određene faze leta. Međutim, planirana putanja ili putanja je verovatno unapred uneta u raketu Kinžal. To znači da bez obzira na položaj platforme za lansiranje u letu, odnosno MiG-31K, raketa Kinžal može da prati putanju leta mete koja nije vidljiva. On tvrdi da raketa Kinžal, vazdušna verzija balističke rakete Zemlja-Zemlja Iskander, ima smanjene performanse u smislu dometa. Takođe, raketa je hipersonična, što implicira da joj je teško pratiti, ali nije nemoguće. Da bi sistem protivvazduhoplovne odbrane pratio neku raketu, sve se svodi na njeno uočavanje i rano upozorenje. Teško je raketu Kinžal pratiti samo radarom protivvazduhoplovne odbrane. Ali ako se informacije o dometu i smeru dobiju iz drugog izvora, kao što je AWACS, odnosno Airborne Warning and Control System, sistem ranog upozorenja može da lokalizuje radarsko pretraživanje i postoji mogućnost praćenja rakete.
Pilot izraelskog ratnog vazduhoplovstva koji je želeo da ostane anoniman tvrdi da obaranje nadolazeće hipersonične rakete nije potpuno nemoguće kada se nađe u tragu. S obzirom na hipersoničnu brzinu rakete Kinžal, to je veoma zahtevno. Može se koristiti razna PVO sredstva, uključujući rakete ili lasere ili druge male i brze projektile, dodao je pilot izraelskog ratnog vazduhoplovstva. Od svog dolaska u Ukrajinu, sistem PVO Patriot je bio na ruskoj top listi ciljeva za uništenje. I očekuje se da će budući ruski napadi takođe imati za cilj da unište ovaj PVO sistem američke proizvodnje. On kaže, jedan pogodak ili promašaj je samo anegdota. Dr. Luis se složio da je tvrdnja Ukrajine da sprečava svaki projektil koji im Rusija pošalje preuveličana. Ali je takođe smatrao da je ruska tvrdnja da je raketa Kinžal nepobediva preterana. On je primetio da je sistem PVO Patriot u verziji PAK-3 koji je poslat Ukrajini veliko poboljšanje u odnosu na svog prethodnika PAK-2 koji je bio raspoređen na borbeno dežurstvo u ratu u Iraku. Kako je prokomentarisao ovaj vojni ekspert na Twitteru, verzija Patriota PAK-3 ima određene sposobnosti protiv balističkih projektila srednjeg dometa sa brzinom od 3,5 km u sekundi, što je vrhunska karakteristika rakete Kinžal. Dakle, presretanje rakete Kinžal je definitivno moguće. On je scenarij obaranja svake rakete sistemom PVO Patriot verzije PAK-3 nazvao malo verovatnim, ali ne i nemogućim. Gore pomenuti vojni pilot izraelskog ratnog vazduhoplovstva je dodao i to: ne postoji raketni ili PVO sistem koji daje 100% verovatnoću uništenja nadolazećeg projektila jednom raketom presretačem. Dakle, čak i savršen sistem će imati neki element ili verovatna kvar koji ne odražava efikasnost te rakete ili PVO sistema sam po sebi. Uzimajući u obzir sve dostupne podatke, ne može se isključivo reći koji je sistem bolji, ali po dosadašnjim dejstvima ovog sistema PVO i ruskih hiperzvučnih raketa Kinžal, reklo bi se da je za sada 1-0 u korist Kinžala.